U slučaju da niste prodali besplatne akcije, kao ni podizali novac od dividendi, sada vaša imovina po ovom osnovu vredi oko 10.600 dinara. Krajem novembra vredeće još više jer je kompanija Telekom najavila isplatu dividende. Naime, dividendi tokom prethodnih nekoliko godina kompanije NIS, Aerodrom i Telekom Srbija svakom građaninu su uplatili po ukupno oko 4.600 dinara. Sa druge strane, oko 5.000 dinara imate ukupno i u akcijama na Beogradskoj berzi pod uslovom da ih niste prodali. Jedna akcija NIS-a na berzi danas vredi 617 dinara, a pet, koliko je svaki građanin dobio pre punih 11 godina, oko 3.080 dinara. Akcija Aerodroma danas vredi 1.140 dinara, a svako od nas je 2010. godine dobio po jednu ovu deonicu. Također, građanima je umeđu vremenu na računu uplaćeno i po 1.700 dinara na osnovu akcija akcionarskog fonda. Uskoro, tačnije 29. novembra, dividendu će isplatiti i kompanija Telekom, koja je po ovom osnovu ukupno izdvojila 4,16 milijardi dinara. Novac će dobiti i država kao većinski akcionar, ali i mali akcionari. Građani koji imaju pravo na besplatne akcije svojevremeno su dobili po 31 deonicu kompanije Telekom. Po tom osnovu svi oni sada će dobiti tačno 137 dinara neto. Novac od dividende građani mogu da podignu na šalteru preduzeća Pošta Srbije uz obavezno pokazivanje lične karte i usmeni zahtev za podizanje novca od dividendi. Građani koji nemaju račun za besplatne akcije u pošti, novac od dividende mogu da podignu u svojoj banci. Ono što je važno znati kod isplate dividende jeste da ukoliko podignete ovaj novac, to ne znači da gubite akcije. Naprotiv, vi ste i dalje vlasnik akcija i po osnovu njih svake godine možete računati na novu uplatu dividende. Odluku o isplati i visini dividende naravno donosi kompanija, a u zavisnosti od poslovanja i ostvarenih rezultata. Kod dividende je važno dakle reći da ukoliko do sada niste, već danas možete da odete u poštu ili banku i da podignete svojih 4.600 dinara, kao i da sa takvim potezom ne gubite prava na akciju. Ako prodate akcije, onda gubite sve. Sa druge strane, novac od akcija možete da dobijete samo ukoliko deonice prodate, a to je moguće također u pošti davanjem naloga za prodaju. Novac tom prilikom ne dobijate odmah, već po prodaji, a to može da znači jedan ili više dana nakon davanja naloga za prodaju u pošti. Pritom je važno znati da prodajom akcija gubite i akcije kao i pravo na njihovu dividendu.